Subotički vodovod crpi vodu od podzemnih izvorišta koji pripadaju području Karpata i Alpa. Voda se uzima od podzemne izdani na dubini od 160 do 180 metara i prerađuje se na vodozahvatu 1 u fabrici vode. Tretmanom vode se otklanjaju gvožđe, amonijak i arsen kao štetni sastojci i dobija se kvalitetna po evropskim standardima voda. Što se tiče prigradskih naselja, odavde se isto distribuira ova sirova voda koja se na izlazu svih vodozahvata i bunara dezinfikuje i ova koncentracija hlora u vodovodnoj mreži predstavlja jednu sigurnu preventivu od neke eventualno sekundarne kontaminacije. Ovih dana se obavljaju radovi na ispiranju vodovodne mreže, pa voda u pojedinim trenucima može da bude zamućena i žučkaste boje objašnjavaju u vodovodu. Do sredine aprila će se obavljati radovi, kao i priprema za letnju sezonu. Prihranjivanje ovih slojeva se vrši infiltracijom po obodu panonskog bazena, znači infiltracijom atmosferskih i rečnih voda, ali ovo prihranjivanje je mnogo manjeg intenziteta od eksploatacije, tako da se nakon 50 godina trošenja ovih rezervi uočava sniženje, generalno sniženje nivoa između 15 i 30 metara u odnosu na prve rezultate krajem 60. godina kada su rađene istražno-eksploatacione bušotine. Od 1. juna sva preduzeća koje proizvode i distribuiraju vodu moraće da se pridržavaju međunarodnih standarda za hranu. Od maja 2009. godine Subotički vodovod je uveo HACCP sistem za kvalitet. Sa aspekta obezbeđenja novih kapaciteta i zaštite postojećih bunara od preterane eksploatacije, značajno je da vas informišem o tome da će naše preduzeće ove godine izbušiti i opremiti dva nova bunara izdašnosti od 25 litara u sekundi na centralnom gradskom objektu vodosnabdevanja, to jest na vodozahvatu 1. U vodovodu kažu da građani gde je izgrađena vodovodna mreža mogu da se priključe na gradski vodovod po prihvatljivim cenama. Priključenje košta oko 25.000 dinara, s tim da se 10% odmah uplati, a preostali deo novca u 10 jednakih rata.